koncert za Evropu. Duhovna i svetovna muzika stare Srbije. Kolarac 23. marta u 20:30. U direktnom prenosu 14 evropskih zemalja, grčki dirigent Alkis Baltas sa Beogradskom filharmonijom u zaveštanju Zorana Hristića, a u vizantijskom koncertu Ljubice Marić, atraktivni pijanista Aleksandar Šandorov. Učestvuju ansambl Renesans i pojac Pavle Aksentijević uz bruj malog hora. 23. marta u 20:30. Otkrijte duhovnu i svetovnu muziku stare Srbije na koncertu za Evropu.